Izlaznost u opštini Bogatić do 17 časova bila je za 10% veća u odnosu na republički prosek. Na biračkim mestima u Klenju prosečna izlaznost iznosila je više od 50%, u Badovincima između 48 i 50%, na biračkom mestu u osnovnoj školi Mika Mitrović u Bogatiću u ovom periodu glasalo je oko 45% glasača, dok je u Belotiću građansko pravo iskoristilo 60% građana. U birački spisak u opštini Bogatiću upisano je 24.467 građana. Oni danas glasaju na 31 biračkom mestu u Varošici i u 13 sela.